Ove godine u periodu januar-mart Osnovni sud je primio 3.995 predmeta, a rešeno je 4.990, među kojima je i veliki broj starih predmeta. Rešavanje starih predmeta koji nisu pravosnažno okončani za dve godine od dana predaje inicijalnog akta deo je nacionalne strategije i ti predmeti uživaju veliku pažnju, posebno od 2008. te imaju prednost kod sudija i sudijskih pomoćnika. To su uglavnom složeni i problematični predmeti u kojima odgovornost nije uvek na sudiji, mada ima i tih slučajeva. Na početku godine sud identifikuje sve predmete starije od dve godine u svim oblastima, a korak napred je i identifikovanje predmeta koji će te godine postati stariji. Sudije tako imaju uvid u stanje, te mogu češće zakazivati ročišta da bi predupredili gomilanje starih predmeta. U januaru je sačinjen program rešavanja starih predmeta, te se planirao procenat smanjenja za svaku oblast. Posebno se vodi računa o 20 najstarijih predmeta u svim oblastima. Sudije pišu izveštaj o tim slučajevima, a u aprilu i oktobru su redovne kontrole Višeg suda i Apelacionog suda. Te mere su dale dobre rezultate, što je omogućilo rešavanje većine najstarijih predmeta. 2011. Osnovni sud je imao 40 predmeta starijih od 10 godina, 2012. ih je ostalo 8, a 2013. 7. Ove godine je rešeno još 5 predmeta starijih od 10 godina, a jedan je pred rešavanjem. Na početku godine mi smo imali 1753 predmeta starije od 2 godine na nivou suda. U odnosu na ukupan broj nerešenih predmeta, to je bilo 20,23% i imali smo 97 predmeta stariji od 5 godina. Na kraju marta imamo 1379 predmeta stariji od 2 godine, znači taj broj je smanjen za 374, što je u procentima 21,33, a predmeti koji su stariji od 5 godina ostalo je 84. Treba napomenuti da je i jedan broj predmeta dostavljen novoformiranom osnovnom sudu u Senti, a nije statistički obrađen, pa je učinak suda u Subotici verovatno još veći. Sudija Rozalija Tumbas dodaje da nekad prođe i dve godine dok se ne pronađu tuženi koji su u inostranstvu ili menjaju prebivalište, što doprinosi odugovlačenju procesa. Promene nekoliko zakona poslednjih godina takođe su uticale na efikasnost, ali najvažnije je da se ukupan broj predmeta konstantno smanjuje, čime se stvaraju uslovi da sudije rade brže. Jedno što je sigurno, da je dobro ako imamo neke optimalne uslove za rad. Sad bi rekla da imamo, jer sudija u proseku sad ima oko 100 predmeta u radu. Naprimjer, na početku 2010. je imao 250 predmeta u radu na sudećim materijama. Nemoguće je sve staviti u rad.